Voda sa rijeke Save u Gradišci je u stagnaciji, a u Srpcu ispod kote redovne odbrane od poplava. Drina i Sava kod Bijeljine su ispod kote redovne odbrane od poplava. Vodostaj Drine, Bistrice i Čehotine na području opštine Foča blizu je kritične tačke. Bistrica se izlila iz korita i još nije prijetnja kućama u Miljevini. Zbog obilne kiše nabujale su i manje rijeke i potoci. Mještani Prevraća kod Foče ne pamte da je u posljednjih 15 godina ovako nadošao Prevraćki potok koji je nosio sve pred sobom. Klizišta duž puta prijetnje su od obrušavanja. Drugi dan je kako apeluju za sanaciju. Voda se jedno možda za 10 puta pojačala nego što je normalno. Bujica je počela sve da nosi, vidite ovdje ove kablove. Mi smo uzeli priručno ove neke vrljike, počeli da probijamo ove propuste, nismo uspjeli. U ovom naselju kod mještana strah je od klizišta. Ugrožene su i kuće. Ja se bojim da ne bude šta dalje. Kako najavljuju kiše, strah je ovo je ovdje, ovo vidiš, ovaj dio kuća, ovdje tamo, kada je ovaj objekat, šta se može. U civilnoj zaštiti Foča ističu da se Drina povećala za 40% u odnosu na redovni vodostaj. Upozorenje stanovništvu u priobalju da narednih dana budu na oprezu. Najkritičniji dijelovi su naselje, novo naselje Miljevina, možda i donje polje, naselje donje polje, ako se poveća vodostaj Drine i potisne Čehotinu prema naselju. Nekoliko centimetara iznad kote vanredne odbrane od poplava, Sava sa 735 centimetara u Gradišci i Srpcu od 860 centimetara stagnira. Što se tiče izlijevanja, možemo reći da je situacija pod kontrolom jer je u Gradišci došlo do izlijevanja na nebranjenim područjima, ali nisu ugroženi ni stanovništvo ni objekti. Meteorolozi za naredne dane najavljuju kišu i snijega, jače padavine i olujni vjetar za vikend. Vrlo je teško prognozirati šta će se dešavati s vodama u narednih nekoliko dana. Ono što možemo reći je da ćemo mi da pratimo situaciju i da blagovremeno obavijestimo javnost. Iz Hidrometeorološkog zavoda prestanak padavina najavljuju za 8. mart.